Ono što ovdje želim još da naglasim, jeste da veliki broj pravaca, da kažemo koji su, koji se pripisuju islamu, neki su, znači nisu izašli iz okvira islama, neki su izašli iz okvira islama, znači pogotovo pravci koji su filozofski pravci, mutekelimi, koji su stupili od pravca ahlu sunnata al džamata, kada govore o temhidu, kada govore o la ilaha illallah, oni su svoj govor sveli, odnosno ti filozofski pravci su svoj govor o postojanju Allaha tabarak wa ta'ala i o značenju la ilaha illallah sveli na govor o postojanju Allaha. Da Allah jalla šanu postoji i da je on tvorac. Znači sam njihov govor se svodi na to. Međutim, kao što sam rekao, znači mušici su vjerovali isto to. Znači ovi pravci su zanemarili govor, zanemarili su ukazivanje na to da ibadet pripada jedino uzvišenom Allahu tabarak wa ta'ala. I da smije da se upućuje jedino uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. Znači ti pravci su svoj govor, da kažemo, sveli samo na to. Allah postoji, Allah je jedan. Znači zanemarili su negaciju i zanemarili su ovu potvrdu da potvrđivanje biva jedin, da ibadet biva jedino Allahu tabaraka wa ta'ala. I radi tog njihovog poimanja, radi tog njihovog poimanja, se desilo da se, da kažemo, desilo se ono što se desilo. A to je da su ljudi zanemarili značenje la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, da se proširio širk ummetu i tako dalje. Jer ovdje želim da vam kažem, a to je da dosta ljudi, kada govorimo o akidi, pa spominjemo na primjer pravce, spominjemo Džahmije, spominjemo Kaderije, spominjemo Mu'tazile, kažu dobro, zašto spominjate te pravce? Znači oni su tako vjerovali, kakve to veze ima? Znači to ima i takako velike veze. Znači zašto ima velike veze? Zato što svako odstupanje u vjerovanju vodi ka devijaciji u djelima. Vodi ka devijaciji u djelima. I zato prve novotarije kad se pojavile, kada su ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem bili živi, od prvi novotarije koja se pojavila je bila novotarija kadara. Znači kad je došlo do Abdullah ibn Umara da ima ljudi koji negiraju kadar, Abdullah ibn Umar im je rekao, pa nanesite im da im je Abdullah ibn Umar rekao, kada bi udjelili sadake koliko je brdo Uhud, Allah dželle šanu im to neće primiti sve dok ne povjeruju kadar. I vjerovanje, odnosno ispravno vjerovanje, nevjerovanje kadar, vodi ka devijaciji u čovjekovim djelima. Isto tako džahmije, koji su zanegirali Allaha tebareke ve taala svojstvo. Kako će on imati osjećaj, znači ako negiraš Allaha tebareke ve taala svojstvo, i kažeš Allaha dželle šanu ne možeš opisati sa ovim, sa ovim, sa ovim, dobro, koga onda obožavaš? Allah tebareke ve taala se spozna, kako upoznajemo Allaha tebareke ve taala? Upoznajemo ga kroz njegova lijepa imena i svojstva. Pa zato vjernik, kako ostavlja trag na njegovo srce kada govorimo da Allah dželle šanuhu, da režljiv, da je plemenit, da kažnjava žestoko, da onaj koji govori svojim robovima. Znači, sve to znači, ko čovjeka rađa, da kažemo, želju za ibadetom, za izvršavanjem što Allah naredio, da se kloni onoga što Allah dželle šanuhu zabranio, da čovjek teži ka ahiretu, da čovjek živi za ahiret, da čovjek trpi na dunjaluku ono što trpi, kako bi stekao Allahu tebareke ve taala zadovoljstvo. I zato cijene sestre, svaki od tih pravaca, znači od tih devijacija u vjerovanju, ostavlja trag na vjeru, ostavlja trag na čovjekova djela. Znači od svih tih sekti. I tako isto o filozofiji, odnosno ta filozofija kada je ušla, znači desilo se da je umet ostavio. Jesu li ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kad čuju nešto od poslanika, znači to odma upiju njihova srca. Znači kada čuju da se Allah dželešanu spušta na zadnji dunjalučko nebo, da kaže malo onoga, znači šta su radili? Jesu li govorili, dobro, kako sad silazi, ako silazi znači da je ograničen, ako silazi znači ovo, znači kao što to govorili filozofi. Ne, silazi onako kako Allah dolikuje. Allah čuje kako njemu dolikuje, vidi kako njemu dolikuje. Oni su ustajali u zadnjoj trećini, moli Allah tabarak wa ta'ala da im oprosti. Svoje metke, svoje živote davali za Allah tabarak wa ta'ala vjeru. Znači to je ono što je kod njih uzrokovalo. I zato vrata za spoznaju Allaha tabarak wa ta'ala jeste da Allaha tabarak wa ta'ala spoznajemo kroz njegova lijepa imena i njegova svojstva. I zato još jednom ukazivam ovdje. I kažem da su filozofi, znači sveli na svoj govor o Allahu tabarak wa ta'ala, o la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, da su sveli na govor o postojanju uzvišenog, na govor o postojanju uzvišenog Allaha tabarak wa ta'ala, a ne na negaciju i potvrdu, kao što je to došlo u Kur'anu i Sunnatu i kao što je to došlo u govoru Selefa. I šejh je za ovu uzeo dokaz, znači dva ajeta, znači koje je spomenuo za ovu negaciju, a to je ajeti sure Zuhruf, odnosno 26, 27, 28 ajet, znači tamo kod sebe imate zabilježeno, gdje uzvišeni Allah dželle šanuhu navodi primjer Ibrahima alejhi selam,